Prvi konkurs koji ste spomenuli jeste konkurs rudarstva, Ministarstva rudarstva i energetike. To je konkurs sličnog tipa kao konkurs koji je sproveden prošle godine. Konkurs prošle godine još uvijek nije završen. Imamo još nekih 10 objekata gdje treba da se sprovedu radovi i da se završe sve radnje vezane za taj konkurs. Realni rok je negdje do možda kraja aprila da se završi, početak maja, kako bi mi sa 1. junom mogli da zajedno sa ministarstvom završimo ceo taj konkurs. U februaru mjesecu je raspisan konkurs sličnog tipa za ovu godinu, na kome je naš grad dobio 15 miliona od ministarstva. Sa naših 15 miliona to je 30 miliona. Mere koje podrazumijeva taj konkurs su mere iz više oblasti, maltene sve oblasti koje su vezane za unapređenje energetske efikasnosti u individualnim domaćinstvima su prisutne. U ovom trenutku, nakon potpisivanja ugovora između ministarstva i grada, smo u fazi da dogovaramo sa ministarstvom način dalje realizacije. Ono što sledi jesu konkursi za izbor privrednih subjekata koji će sprovoditi te mere. Naznake i informacije koje sam dobio od strane ministarstva da će zbog različite dinamike i zbog različite prirode određenih aktivnosti verovatno biti neke mere konkurs biti raspisan ranije, za neke kasnije. U principu ono što će kasnije biti su verovatno mere za sufinansiranje solarnih panela za proizvodnju sanitarne tople vode i solarnih panela za proizvodnju električne energije. Neće biti to neka velika razlika, možda u par nedelja, ali zbog nekih tehničkih nedoumica na nivou države i ministarstva doći će do tog malog razdvajanja u cilju da ovaj deo ove mere za koje ne postoje sporni detalji poput sufinansiranja stolarija, izolacije zidova ne bi kasnile zbog ovog drugog dela. Znači, u narednom periodu očekujemo možda nedelju dve da usaglasimo tu dokumentaciju i da prvo se pušti taj konkurs prema privrednim subjektima za ove mere koje su uslovno nesporne, a možda nedelju ili dve posle toga i za privredne subjekte za ove druge mere i samim tim i dinamika od tih trećih konkursa pratit će, znači, dinamiku prethodnih korak. Ono što je već sigurno i izvesno da će konkursi za građane biti raspisani tu negdje u drugoj polovini aprila i prvoj polovini maja, tako da bi mogli da imamo vremena da maksimalno iskoristimo građevinsku sezonu. To je što se tiče tog prvog konkursa Ministarstva rudarstva i energetike. Grad Pirot je dugi niz godina sprovodio puno aktivnosti u ovoj oblasti i u skoro svim oblastima smo postigli veoma dobre rezultate. Oblast koju smo mi prepoznali kao deo gdje imamo najmanje efekte jeste ta oblast koju ste spomenuli, znači individualna energetska efikasnost u individualnim objektima. Pa smo onda iskoristili priliku da po drugim linijama i u drugim ministarstvima konkurišemo za novac. U Ministarstvu zaštite životne sredine smo u toku februara konkurisali za dva konkursa, a sa oba smo prošli. Prvi konkurs je sufinansiranje nabavke peći na pelet i za individualne porodične kuće. Taj konkurs je vrednost učešće ministarstva 2 miliona 500 hiljada učešće lokalne samouprave, znači 2,5 miliona sa strane države. Toliko se otprilike očekuje od strane građana, tako da je to nekih 5 miliona dinara koji će biti podeljeni, mislim ne podeljeni, 2,5 miliona će biti podeljeno, 5 miliona je vrednost investicija, a čiji će korisnici biti naši građani na taj način što će moći da kupe adekvatne peći. Konkurs bi trebalo da bude sličnog tipa, a na sličan način da se sprovodi kao i ovaj konkurs Ministarstva energetike, s tim što naša želja da to maksimalno pojednostavimo proceduru, pa mislim da će on možda biti i
i manje zahtjevni i samim tim i kraći. I drugi konkurs kod tog ministarstva, treći iz tog seta koji smo u zadnjih mjesec dana dobili i gdje smo krenuli u realizaciju, jeste konkurs po kome smo isto dobili za 800.000 dinara od strane Ministarstva zaštite životne sredine za zamjenu kotla na lož ulje u vrtiću Crven kapa kotlom na pelet. Ova investicija je višestruko značajna, pre svega je značajna zbog samog vrtića, zbog samih korisnika, zbog te mikrolokacije gdje se nalazi vrtić, zato što ćemo tu dobiti značajno poboljšanje kvaliteta vazduha, to je osnov zašto smo dobili ta sredstva. Samim tim povećava se znači i kvalitet življenja i samih korisnika i okolnog stanovništva. I bitan moment koji mi u posljednje vrijeme ističemo, time će Pirot možda biti prva lokalna samouprava u Srbiji gdje će svi objekti koji su u njenoj ingerenciji, znači javni objekti, biti snabdevani energijom iz ekološki prihvatljivih goriva poput biomase, drveta ili iz sistema daljinskog grejanja, pošto znamo da i naš sistem daljinskog grejanja kao energent u ovom trenutku koristi prirodni gas koji je ekološki prihvatljiv, a u perspektivi jeste znači za uvođenje biomase, tako da ćemo imati komplet situaciju, znači sistem da maltene svi i javni objekti i velika većina privatnih objekata bude koristio ekološki prihvatljivo i lokalno dostupno gorivo, a to je što se tiče grada Pirota biomasa. Od većih nekih zagađivača vazduha ostaje nam gradska bolnica koju se nadam da ćemo u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima u neko dogledno vreme uraditi i tu drugu fazu koja obuhvata čije sastavni deo i zamjena, znači izgradnja nove kotlarnice i zamjena goriva, postojeći mazut bit će zamijenjen također biomasom. To je što se tiče celog sistema, znači i javnog sektora i privatnog sektora i onaj deo gdje mi nemamo direktne ingerencije jeste industrija, ali sa kojom imamo odličnu saradnju i gdje mi želimo da pružimo maksimalnu pomoć i podršku da je u tom delu vlasnici tih objekata, tih industrijskih objekata u delu energetike maksimalno i oni pređu na ekološki prihvatljive energente. Sve vreme grad Pirot odvaja sredstva, nisu to mala sredstva i uvijek je koliko ministarstvo prošle godine odvojilo, toliko smo i mi i ove godine isto. Ovi konkursi kod Ministarstva zaštite životne sredine su malo drugačiji, tako da nije bilo učešće pola-pola, malo je više dalo ministarstvo, ali pored toga nekih desetak godina unazad, kad se pogleda budžet lokalne samouprave i iznosi sredstava koje smo opredeljivali, za te namene su vrlo, vrlo značajne. Posljedica toga jeste i ovo stanje koje sam malo pre rekao, da realno govoreći, znači nisu to naše ocjene, nego ocjene relevantnih institucija, da smo mi tu daleko, daleko odmakli, što ne znači da nemamo još prostora i uvijek ima prostora da idemo dalje, da idemo napred i naša želja u skladu sa našim mogućnostima da to ostvarimo i da na neki način budemo možda i lider ne samo u našoj zemlji, nego možda i u ovom delu jugoistočne Evrope.